Nećemo imati ni jednog neprijatelja, da ćemo imati samo države koje će se utrkivati koja više može da učestvuje u našem oporavku i u našim željama da svim građanima Srbije ostvarimo bolji život. I zato uveren da govorim ono što i vi možda i vidite i osjećate, čestitam vam nastupajuće praznike sa željom da ih dočekate u krugu porodice.